آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، kao što ste čuli, braćo moja draga, večeras ćemo se družiti cijelo ovo predavanje sa jednim hadisom Allahu poslanika alihi salatu wasalam, u kojem on spominje jednog pobožnjaka iz prijašnjih vremena koji se zove Džurejdž. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nas obavještava u Kur'anu da je ukazivanjima prijašnjih naroda velika pouka ibret za ljude koji žive u današnjem vremenu. Pa kaže u suri Yusuf: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Zaista je velika pouka u njihovim kazivanjima za one koji razuma imaju. Zato ćemo mi, braćo moja draga, večeras, ako Bog da i narednog petka, družiti se sa nekim kazivanjima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ovaj događaj, poznat kao događaj Džurejdža, zabilježen je u najvjerodostojnim zbirkama hadisa, zabilježen je kod imama Buharije i kod imama Muslima od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu. Kaže Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, rekao je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Lem yetekellem fil mahdi illa thalas." U Bešici, u Koljevci, nisu progovorile osim tri bebe: Isa, sin Marijamin, i Džurejdžov sahibija. I počni Allahu poslanik alejhi salatu vesselam da pojasni ko je taj Džurejdžov sahibija, pa će nam na kraju hadisa spomenuti i treću osobu. Znači, početak hadisa Allahu poslanik kaže: u Koljevci, u Bešici nisu progovorile osim tri bebe. Pa kaže Isa, sin Marijamin, Džurejdžov sahib, i treća će biti spomenuta na kraju. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: وَكَانَ جُرَيْجُ رَجُلًا عَابِدًا. Džurejdž je bio izuzetno pobožan čovjek, koji je uzeo jednu bogomolju u koju se nastanio kako bi obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala. فأتته أمه وهو يصلي فقالت يا جريج. Pa mu je došla jednog dana njegova majka, zatekla ga kako klanja, pa ga je zovnula. On je bio u svojoj bogomolji, pa kaže: Džurejdžu. A on u namazu. Pa kaže on sebi u namazu: gospodaru, moja majka ili moj namaz? Pa je odabrao namaz. Pa je njegova majka vratila se nazad. فلما كان من الغد اتته وهو يصلي. Sutradan je došla opet i opet ga zatekla kako klanja, pa ga je zovnula: Džurejdžu. A on opet u namazu, pa kaže: gospodaru, moja majka ili moj namaz? Pa se opet odlučio za namaz, a majka se ponovo vratila. فلما كان من الغد اتته وهو يصلي فنادته يا جريجو. Sutradan, treći dan, dolazi njegova majka ponovo, a on opet u namazu, pa ga zove i kaže: Džurejdžu. A on u namazu, pa kaže: gospodaru, moja majka ili moj namaz? I opet se odluči za namaz. Pa kaže njegova majka, naljutila se treći dan, ljuta, kaže: Allahumme la tumithu hatta yanzura ila wujuhil mumisat. Gospodaru moj, nemoj ga usmrtiti sve dok ne pogleda u lica prostitutki. I onda Allahu poslanik se prebacuje na jedan drugi kadar, pa kaže: فَتَذَاكَرَ بَنُوا إِسْرَائِيلَ جُرَيْجًا وَعِبَادَتَهُ. Jedne prilike su Benu Israil
pripovjedali, sjedili, spominjali Đuređa i njegov ibadet. A među njima je, kaže, bila jedna prostitutka koja je bila toliko lijepa da su je navodili kao primjer ljepote. Pa kaže ona njima, ako želite, ja ću ga zavesti. Fata'arradat lahu falam yaltafit ilayha. Pa je došla, pa mu je se ponudila, međutim on nije ni pogledao u nju. A ona šta je uradila? Otišla je do pastira koji je dolazio sa svojim stadom kod njegove bogomolje, pa mu je dozvolila da ima sa njim blud i prostituciju, pa je zatrudnila. Felemma waladat qalat huwa min Jurayj. Kada je rodila to dijete, donijela je dijete Benu Israilu i kaže, ovo dijete je Đurejđovo. Pogledajte sad reakcije. Fe etuhu, fe stenziluhu, u ahedemu saumaatehu, wa dja'alu jadribunehu. Otišli su, izvukli su ga iz njegove bogomolje, srušili bogomolju i počeli ga tući. Kaže Đurejđ, ma še'nukum, šta vam je ljudi, šta radite, što me tučete? A oni ti njemu, kao u smislu, šta se praviš da ne znaš? Kaže, ti si počinio blud sa ovom prostitutkom i ona je rodila dijete. Kaže Đurejđ, ejne l'veled, gdje je dijete? Pa su donijeli dijete. Pa je kazao, da uni hatta usalli, pustite me da klanjam prvo. Pa je klanjao, nakon toga je otišao kod djeta i prstom ga pritisnuo u stomak i kaže, ko je tvoj otac? A dijete tek rođeno kaže, moj otac je taj, taj pastir. Kaže, pa su Benu Israil, počeli su ga ljubiti i počeli ga dodirivati svojim rukama i sebe trljati time. I kažu mu, napravit ćemo ti bogomolju sad od zlata. A on kaže, ne, napraviti onako kako je bila. Pa su ju radili. Tu se završa ova priča i onda Allahov poslanik se vraća na početak hadisa i spominje treću situaciju kada je treće dijete govorilo u koljevci. Kao malo. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, i dok je neko dijete dojilo, znači majka ga hrani iz prsa, pored njih je prošao konjanik lijepe odjeće na raskošnoj jahalici. Pa kaže majka, gledajući tog konjanika, gospodaru, učini ovo moje dijete, ovog mog sina kao ovog konjanika. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, pa je dijete pustilo dojku, okrenulo se, pogledalo za tim čovjekom i kaže, gospodaru, nemoj me učiniti ko ovaj čovjek da budem. Pa je se, kaže, vratilo onome što je radilo. Pogledajte sada ovdje ovaj događaj. Kaže Ebu Hurire radi Allahu ta'ala anhu, kaže, kao da sada vidim poslanika kako nam pojašnjava kako je dijete dojilo dojku. Kaže, pa je stavio Božji poslanik svoj, kaže, prst u usta i počeo ga sisati. Tako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam njima pričao ovu priču. Kaže, potom je pored njih prošla grupa ljudi koji su vodili jednu robinju. Tukli su je i govorili joj, ti si ukrala i ti si počinila blud. A ona samo govori, hasbi Allahu wa ni'amil wakil, doista mi je dovoljan Allah i on je najbolji zaštitnik. Pa kaže ta žena koja drži to dijete, kaže, gospodaru, nemoj da ovo moje dijete bude kao ova prostitutka i kradljivica. A dijete će ti koji prvi put ovaj prekida dojenje i kaže, gospodaru, učini me da budem kao ova žena. Kaže, pa počinje razgovor između bebe i majke. Pa kaže, majka toj bebi, čudna li čuda? Prolazi pored naš čovjek u lijepom izgledu na raskošnoj jahalici, ja kažem, gospodar, učini da moje dijete bude kao on. A ti, kaže, prekidaš, pa kažeš, gospodaru, nemoj da budem kao ovaj. Pa pored nas prolazi ova robinja koju su tukli, govorili da je ukrala i da je prostituciju počinila. Ja govorim, gospodaru, nemoj da moje dijete bude tako, a moje dijete ti govoriš da gospodar učini da budeš tako. Pa kaže dijete, koji znači u naručju, to je dijete iz koljevki, taj čovjek koji je prošao na početku, to je bio jedan veliki nasilnik, pa sam molio Allaha da me ne učini da budem kao nasilnik. A ona žena, to što joj govori, ona nije ni ukrala, niti je počinila prostituciju, zato sam molio Allaha da me učini da budem kao ona. To je kraj hadisa kojeg su zabilježili Imam Buharija i Muslim.
Ovaj hadis, braćo moja draga, nosi u sebi mnoge pedagoško odgojne koristi, a također pravno fikske. Mi ćemo, ako Bog da, u narednih pokušat ćemo pola sata, ako Bog da, spomenuti neke koristi, iako zasigurno je mnogo koristi i kada bi željeli da ispomenimo sve, u večerašnjem druženju ne bi mogli. Prva korist, pedagoška korist, koju bi trebali da uzmemo iz ovog druženja, odnosno iz ovog hadisa, jeste, braćo moja draga, da je pripovijedanje istinitih i odgovarajućih događaja izuzetno dobra metoda da se ljudima dostavi ono što želiš. Ponavljam. Pripovijedanje istinitih i odgovarajućih događaja je izuzetno dobra i kvalitetna metoda da čovjek dostavi ljudima ono što želi. U osnovi, ako pogledamo u Kur'an, vidjet ćemo da je Kur'an prepun kazivanja. Kazivanje o Musa alihi salamu, o Šuajbu, o Hudu, o Salihu, o Jusufu alihi salam, kazivanje o stanovnicima pećine Kehf i mnoga druga kazivanja. Znači, to je metod Kur'ana i Allahu poslanik alihi salatu wasalam, prakticirajući sve to, vidite kako je on ashabima slikovito pojašnjavao te stvari. Tako, znači, moramo, braćo moja draga, u kontaktu s ljudima koristiti ovaj metod. I to je metod koji ostavlja izuzetno mnogo traga na ljude, odraste, a kamoli da ne govorimo na djecu. Pokušajte večeras doći kući pa svojoj ženi i svojoj djeci prepričati ono što ste čuli ovdje. Vidjet ćete koja je to koncentracija, kako ljudi prati, kako ljudi pažljivo čekaju šta će se desiti. A ti nisi svjestan da kroz sve to plasiraš mnoge moralne osobine. Ja sam znao svojoj djeci, sjednem i primjera radi, ajde pričam vam priču o Jusufu alejhi salatu vesselam. O Ibrahimu, kako su ga bacili katapultom u vatru. Pa jednostavno, djeca jedva čekaju sutra dan pred spavanje kada će nova priča. A hvala Allahu, ta naša historija, islamska historija, pa historija poslanika, prepuna je događaja i mi imamo šta pričati svojoj djeci. Znači, nema potrebe da im pričamo Crvenkapice, da im pričamo Pinokio i ovo i ono, kad imamo događaje o Ibrahimu alihi selam, o stanovnicima Kehfa, o Davudu, o Sulejmanu, o Musau, o Faraonu, ove hadise koje je spomenuo Allahu poslanik alihi salatu wasalam, a na taj način sigurno ljudima dostavljamo ono što želimo. Zato ako pogledate možda u ljude koji se bave misionarstvom, da su najinteresantniji oni ljudi koji koriste tu metodu pripovijedanja i pričanja. Ali ovdje treba spomenuti jedan, hajde da kažemo, jednu odrednicu. Pohvalno je da je čovjek vajzi da priča pričajući priče. Ali smo kazali na početku obavezno da te priče budu vjerodostojne. Jer ovom vjerom nije dozvoljeno da čovjek izmišlja nešto pa kako bi ljudima, znači zasmio ljude i kako bi učinio da ga prati. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji zabilježi imam Tirmizija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Behz ibn Hakima radijallahu ta'ala anhu. Kaže Allahu poslanik: "Vejlun lillazi yuhaddisu fayakzibu li yudhika an-nas, vejlun lahu, vejlun lahu." Teško onome ko govori ljudima, pa slaže kako bi ljude nasmio. Teško njemu, teško njemu. Znači, treba se paziti. Čovjek kada postane interesantan kod ljudi, pa onda dođe vrijeme, ne zna više šta bi pričao, on bi dalje da bude u centru pažnje. I onda daj džoker, pa počni tamo pričati što nije vjerodostojno. Znači, kazali smo, ovo je izuzetno dobra metoda kako ljude prenijeti nešto što čovjek želi, ali pod uvjetom da to bude odgovarajuće i da bude vjerodostojno. Druga korist koju možemo uzeti iz ovog velikog događaja jeste mjesto roditelja u životu insana. Braćo moja draga, ako pogledamo ovu našu vjeru, vidjet ćemo da ova naša vjera u tom svom savršenstvu izuzetno mnogo pažnje posvećuje roditeljima. Izuzetno mnogo pažnje. Allahov poslanik alejhi selam je izrekao mnogi hadise. I mi ćemo spomenuti samo neke kako bi se prisjetili svega toga. Mi to svi znamo. Ali fe zekir fe inne zikra tenfeul mu'minin. Opominji, opomena će koristiti vjernicima, jer čovjek se s vremenom, trčeći za dunjalukom, zaboravi sve ono što je znao. Kaže Abdullah ibn Mes'ud radijallahu ta'ala anhu, u hadisku koji zabilježi imam Buharija i Muslim, kaže: "Sa'altu an-nabiyya ayyul a'mali ahabbu ila Allah?" Pitao sam poslanika koje je djelo najdraži Allahu. Kaže: "As-salatu ala waqtiha." Namaz u njegovo vrijeme. "Thumma ayyi?" A nakon toga
kaže birrul validejn, dobročinstvo roditeljima. Thumme eji, a koji nakon toga? El džihadu fi sabilillah, džihad na Allahom putu. Pogledajte, Allahu poslanik u ovom hadisu, kada pitaju ga koje je djelo najdraže Allahu, kaže namaz u njegovo vrijeme, nakon toga dobročinstvo roditeljima, a nakon toga džihad. Džihad, braćo moja draga, tolike nagrade se šehidima obećaju, ali dobročinstvo roditeljima u ovom hadisu je Allahu poslanik spomenuo prije toga. Koliko mjesto u ovoj vjeri zauzima roditelj, govori nam činjenica da je zadovoljstvo uzvišenog Allaha uvjetovano zadovoljstvom roditelja. Ako roditelji nisu zadovoljni s tobom, znaj da nije ni uzvišeni Allah zadovoljan s tobom normalno u opravdanim stvarima. Ako ti roditelj kaže, idi sine, kupi litar konjaka, pa ti kažeš, babo, ne mogu, znaj da inšala to tako i treba da bude. I tu se zadovoljstvo ne gleda, ali se opet treba na lijep način sa njima postupati. Zato kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Tirmizi od Ibnu Omara, zadovoljstvo gospodara je u zadovoljstvu roditelja, a nezadovoljstvo i srđba gospodara je u srđbi roditelja. Zato ako želiš bereket u životu, ako želiš napredak, ako želiš da ti, što bi rekli ljudi, zlatne staze budu lijepe, onda budi dobar prema roditeljima. Tada ćeš zaslužiti zadovoljstvo onoga koji je iznad sedam nebesa. Također, treba ovdje spomenuti, čovjek nekada u toj trci za dunjalukom i u tom nekom svom dobročinstvu koji čini roditeljima pomisli, pa dobro, dosta je više, ne mogu više i ovo je dovoljno. Nije dovoljno. Ne možeš se roditelju odužiti nikad dok si živ. Postoji samo jedna opcija kako se možemo odužiti našim roditeljima i ta opcija u današnjem vremenu ne postoji. Što znači ne postoji opcija u današnjem vremenu. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, čovjek se jedino može iskupiti sa svoje roditelje da ih nađe u robstvu, da su robovi, pa ih oslobodi i onda ih pusti. To je jedina opcija, pošto danas nema više robstva. Znači, mi nemamo opcije da se odužimo našim roditeljima. Nikad. Dok su živi, moraš mu činiti dobročinstvo. I to su prve generacije najbolje shvatile. U predaji koju je zabilježio imam Buharija u knjizi Edebul Mufred, za koju je Šejh Albani rekao da je vjerodostojna, stoji da je Abdullah ibn Omer bio kod Čabi. U to vrijeme, kaže, čovjek ide i na leđima nosi svoju majku, na leđima. Tavaf je oko Kabe i nosi majku. Pa kaže Abdullah ibn Omeru, kada je vidio tog ashaba, tog muftiju, tog velikana, tog abida, tog pobožnjaka, kaže, šta misliš, jesam se ja odužio u svojoj majici, vidiš kako ja nju nosim, na leđima ona tavafi. Kaže, nisi habibi ni za jedan porođajni bol. Ne možeš se odužiti. Ne možeš se nikad odužiti za ono što je ona ustajala svaku noć i ti je 10 puta najveće budio. Ne možeš se odužiti. Zato ne smijemo na te stvari nikada zaboraviti. Također, prenosi se da je došao ashab Allahovom poslaniku koji se zove Muavija ibn Džahime. Kaže Allahov poslanik, ja bih išao u džihad. Pa sam došao tebe da konsultujem. Kaže Allahov poslanik, imaš li majku? Kaže, imam. Idi, kaže, kući i čuvaj svoju majku, zaista je džennet kod njenih nogu. Zaista je džennet kod njenih nogu. I znači vidimo koliko je mnogo tih argumenata koji ukazuju na mjesto roditelja u ovoj vjeri i to samo dobročinstvo, a s druge strane kuranski ajeti gdje Allah zabranjuje da se roditelju kaže, ne smiješ roditelju ništa reći. Pa kaže, idi sine to uradi, ne smiješ reći, pa otići. Ako kažeš, griješan si. Samo to je kuranski ajet. Wala takul lahuma nemoj im, kaže, ni reći. Kada ti nešto zapovidi. Zato Božji poslanik kaže u hadisu Tirmizi, hoćete li da vas obavijestimo najvećim grijesima? Kaže, hoćemo Allahu poslaniće. Širk. I odmah na drugom mjestu. Kao što je tamo bilo na drugom mjestu nakon namaza i ovdje na drugom mjestu najveći grijeh koji možeš počiniti jeste, kaže, neposlušnost i nepokornost roditeljima. I na kraju ovog nekog govora o roditeljima treba jasno kazati, iako smo mi svi muškarci ovdje, ali nema vezi. Islam nam naređuje da činimo dobročinstvo roditeljima, ali je majku uzdigao na veći nivo od oca. Znači, ispravno shvatanje tih hadisa jeste da mi moramo činiti dobročinstvo roditeljima, ali majka ima veću prednost. Zato u vjerodostojnom hadisu stoji da je došao čovjek, Allahov poslanik kaže, naredi mi, šta da činim? Kaže, budi dobar prema majci.
Pa dobro, kaj, a šta nakon toga? Budi dobar prema majici. Pa dobro, kaj, a šta poslije? Budi dobar prema majici. A šta poslije? Budi dobar prema ocu. Tri puta majka, a nakon toga otac. Normalno svima je nama jasno zašto majka tri puta, a zašto otac jednom. Dobročinstvo prema roditeljima čovjek dosta puta zaboravi, nije svjestan da nosi sa sobom ogromne koristi dunjalučke i ahiretske. Svima nama je poznat hadis u Muslimu od Uvejs ibn Karanija, najbolji tabi'in za kojeg je Allahu poslanik, nikada ga nije vidio poslanik, ali kaže doće vam iz Jemena čovjek koji se zove Uvejs el Karani. Ako ga vidite, kaže, tražite da uputi Allahu dovu za vas. Jer, kaže, on čini dobročinstvo svojoj majci. Zbog toga što čini dobročinstvo svojoj majci, njegove su dove bile kod Allaha kabul i primljene. Zato kada je došao Omer, kojim je poslanik obećao u džennet, kaže, dovi za mene Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer sam čuo poslanika da kaže, kada sretnete u Uvejsa el-Karanija, tražite da dovi Allahu subhanahu wa ta'ala za vas. To je znači jedna korist da se dove uslišavaju onima koji pazi na roditelje. Također vidjeli smo iz onog hadisa, idi kući, čuvaj majku, zaista je džennet kod njenih nogu. To je put koji vodi ka džennetu. Također, mnogo je drugih koristi koje zbog skučenosti s vremenom ne možemo večeras spominjati. Nakon što smo spomenuli prvu korist, da je pripovijedanje izuzetno dobra metoda dostavljanja ljudima ono što čovjek želi, nakon toga što smo spomenuli mjesto roditelja u ovoj vjeri, treća korist koju možemo uzeti iz ovog događaja sa pobožnim Džurejđom jeste da nam ovaj događaj nedvosmisleno ukazuje na čovjekovu potrebu za znanjem. Pogledajte kako kaže Allahu poslanik na početku, وَكَانَ Džurejđu ređulen عَابِدًا Džurejđ je, kaže, bio pobožnjak. Džurejđ nije bio alim. Jer da je bio alim, da je bio učenjak, ni jednog momenta prvi dan ne bi razmišljao da li da prekini namaz zato što ga majka zove. Jer namaz je na fila. A dobročinstvo majci je farz. I gdje može čovjek vagat između prekidanja na file i između farza? Zato islamski učenjaci i kažu u današnjem vremenu, čovjek, ako ga njegova majka zove i ako zna ako će se ona naljutiti na njega, odmah nek prekini namaz i nek joj se odazovi. Ako zna da se neće naljuti da može čekat, nek brzo završi na filu namaz i neka joj se onda odazovi. Ali ako zna da je majka temperamentna i da se ljuti i da će je tu naljutiti, nek prekini namaz jer je to na fila. A dobročinstvo majci je obaveza. Sada nam može biti jasno zašto je Allahov poslanik na toliki nivo uzdigao alima, učenjaka u odnosu nad pobožnjakom. Zato kaže Allahu poslaniku hadis koji zabilježi Tirmizija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže, ko krene putem traženja znanja, nauke, Allah će mu olakšat tim putem put do dženneta. Zaista, kaže Allahu poslanik, meleki postavljaju svoja krila onome ko traži znanje zadovoljstvom ono što radi. Pa opet nastavlja Allahov poslanik pa kaže, zaista učenjaku traži oprost stanovnici zemlje i stanovnici nebesa, pa čak i ribe u vodi. I na kraju, kaže Allahov poslanik, vrijednost učenog nad pobožnim, ne vrijednost učenog nad običnim masama kao što smo mi, nad pobožnim, onaj koji je pobožan, kaže, kao vrijednost mjeseca u noći uštapa, 15. noć, šerijetski mjesec, kada je 15. noć, kada je pun mjesec. Pogledaš na nebo pa mjesec velik, a kraj njega zvijezde sitne. E tako je razlika između učenjaka i pobožnjaka. Učenjak je onaj mjesec, a pobožnjak su one zvijezde. Također, ovaj događaj nam jasno ukazuje šta sve može proizići iz nepoznavanja prioriteta. Ovaj događaj, braćo moja draga, ovu korist pazite. Ovaj događaj nam jasno ukazuje šta znači poznavanje prioriteta u životu. Pogledajte samo ovaj događaj. Kako je Džurejđa skupo koštalo to što nije znao čemu da da prednost u životu. Do te mjeri da je njegova rođena majka, koja ga nosila 9 mjeseci u stomaku, da je dovila Allahu da ne umrije prije nego što vidi lice prostitutke. U rivajetu imama Muslima ovog hadisa kaže,
Allahu poslanik, da je njegova majka dovila da ga Allah iskuša, Allah bi ga iskušao. A ona ga je samo dovila Allahu, gospodaru, nemoj da umrije prije nego vidi lice prostitutke. I Allah se tome i odazvao. A da je, kaže, dovila da ga iskuša, Allah bi ga iskušao. Majkina dova. Kako ga je skupo koštalo što nije znao vagati u prioritetima. I nije dovoljno, braćo, da čovjek zna. Zna čovjek, kaže, hadisa, zna Kur'an. Nije dovoljno da znamo samo argumente. Potrebno je da znamo vagati između argumenata. Evo primjera radi. Možda se neki sada sa mnom neće složiti. Ali pogledajte kako mi u današnjem vremenu padamo u ono što je pao Đurić. Đurić je stvari koja je sunnet dao prednost nad obavezom. Tako i mi u današnjem vremenu u velikom broju slučajeva. Primjera radi, navešćemo jedan primjer koji se može gledati sa dva aspekta. Koliko je problema nastalo na terenu zbog dizanja ruku u namazu, zbog amin, zbog micanja prsta na tešehudu. A to su sve tri stvari po konsenzusu učenjaka sunnet. A mi smo zbog toga pocijepali mnoge džemate. I na taj način zatvorili sebi vrata da ljudima pojasnimo širk. Jer mnogo ljudi koji dolaze u džamiju svakodnevno čine dijela koja izvode iz vjere, a ne znaju. Ali ti si sa tim amin i sa micanjem prsta zatvorio sebi vrata jer on tebe smatra najvećim otpadnikom i najvećim dalaletom i zabludom samo zato što ti si kao navodno neki novi mezheb. To je jedna strana koja je za kritike, a druga strana isto za kritike. Jer je to takav način i ponašanje proizvod džehla i neznanja. Šta smeta, kako ne smeta u Medini i u Meki i u drugim mjestima, da jedan čovjek diže ruke u namazu, jedan ne diže. Jedan viče amin, jedan ne viče. Jedan miče prstom, jedan ne miče. Pa i to je ispravno, i ovo je ispravno, i to ima podloge u sunnetu. Zašto da tako reagiramo naspram sunneta Allahu poslanika alejhi salatu vesselam? Znači, obje strane su za kritike. Ali pošto mi ovdje, hajde kažemo, zna se ko smo i šta smo, onda govorimo s tog aspekta. Vaganje između sunneta i vađiba. A zamislite, ako nismo u stanju izvagati između sunneta i vađiba, kako ćemo biti u stanju izvagati između dvije štete? Moraš počiniti jednu štetu. A danas mi živimo u takvim vremenima kada možemo često biti u situaciji da moramo uraditi nešto zabranjeno. Jer takvo je stanje oko nas. Takva je država, takvi su ljudi oko nas griješnici, oko nas institucije u kojima ima svašta. I ti moraš počiniti jednu štetu. Pa kako onda da budemo spremni izvagati i izabrati jednu štetu, manju štetu? Evo primjera radi. Pogledajte naše nesposobnosti. Govori mi čovjek kojem vjerujem. Kaže, ja sam dugo vremena jednog komšiju, prijatelja nagovarao da dođe u džamiju. Samo na džumu. Pazite, samo na džumu. I kaže, dugo vremena, dugo. I kaže, jednom on kaže, idem s tobom na džumu. Kaže, prvi put došao čovjek na džumu i kad mi izlazimo iz džamije, a dođemo, kaže, čovjek kaže, znaš ti, kaže, da se ne smije, kaže, dolazi u džamiju u crvenoj košulji. Kaže, viš da ti nosiš crvenu košulju. Prvo, po pitanju nošenja crvene odjeće postoji 7 različitih mišljenja, ali ima mišljenja u leme koji kažu da je nošenje crvene odjeće sunnet. Imate vjerodostojne hadise gdje Boži poslanik nosio crvenu odjeću. Znači, hajde što nisi tog čovjeka pogledao istog aspekta, pa dobro, alhamdulillah, prakticira, mašala, sunnet. Pod jedan. Makar ti smatru da je to haram. Pod dva, taj čovjek nije na tom nivou bolan. Prvi put došao na džumu. Prvi put možda Bogu pao na seždu i ti ga odmah nemoj crveno nositi. E to smo mi, braćama, to je naša stvarnost, to je ovdje se desilo u Sani, u džami. To nije se desilo u Sarajevu, niti u Banja Luci, kod nas. Ja vam govorim ono što se dešava na terenu kod nas. Zato, pitanje koje se postavlja, kako onda čovjek da reaguje u tim situacijama? Odgovor je u Kur'anu. Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Pitajte učeni za ono što ne znate. Ako ne znaš, Bog ti dao, pa pitaj onoga ko zna. Pitaj učeni. Nemoj ti poduzimati nikakve korake. Kada je u pitanju problema rješavanje bračnih problema, odnos sa ljudima, odnos sa hođama, odnos sa ovima, odnos sa onima, ponašanje prema izborima, ponašanje prema državi, ponašanje prema sudovima. Ako ne znaš, pitaj oni koji znaju. Pogledajte, namjerno sam odabrao jednu fetvu koja je postavljena čovjeku kojeg mi svi smatramo autoritetom. To je Šejh bin Baz rahmetullahi alihi, muftija Saudijske Arabije, prijethodni znači, koji je preselio rahmetullahi alihi. Pogledajte, postavljeno mu je pitanje, kaže čovjek,
u fetvi koju sam ja doslovno preveo, ali ne želim da vas zamaram sa njenim čitanjem. Kaže čovjek, šejh, da li je dozvoljeno da čovjek ostavi neke sunnete kako bi pridobio srca nekih ljudi? Ko da ga pita čovjek iz Bosne? Allahu akbar. I drugo pitanje, kaže, da li mi je dozvoljeno da čovjek ako ima pri sebi mnogo grijeha, da neke grijehe, kaže, ostavim u stranu, a da ga samo na oni najbitnije mu upozorim? Kaže bi šejh bin Baz rahmetullahi alihi, kaže, dozvoljeno ti je da ostaviš neke sunnete kako bi pridobio srca ljudi i dozvoljeno ti je da ne upozoravaš na sve grijehe odjednom, već, kaže, počni od onih koji su najveći. I onda šejh bin Baz navodi primjer da bi pojasnio, kaže, imaš primjer čovjeka koji ne klanja, ali, kaže, konzumira alkohol, prostitucija, nepokoran roditeljima. Nećeš mu, kaže, ništa to zadnje spominjati, samo ga, kaže, u namazu. Kad počne klanjati, onda ćeš mu ostale stvari govoriti. I navodi primjer poslanika, kaže, poslanik kada bi pozivao ljude u islam, prvo im je govorio teuhid, širk, ne smijete činiti Allahu širk i sudruga pripisivati, a kada bi ljudi prihvatili islam, onda je učio te sitnije stvari i manje. Ali u početku se kreće ozgor. To je taj veliki islamski autoritet, šejh bin Baz rahmetullahi alihi. Nažalost, nismo daleko od ovih fetava. Također, u ovom događaju koji smo spomenuli, stoji jedna, hajde je nazovemo, izuzetno lijepa korist. A to je da čovjek treba da pazi na osjećaje svojih roditelja. Znači, kazali smo dobročinstvo, ali osjećaji su nešto drugo. Naročito majka. Nije dovoljno, braćo, roditelj ti nešto naredi i ti ispuniš. Ili nazoveš zoveš roditelje telefonom i pošalješ MSN ili tako neke stvari, SMS ili nešto tako. Ne. Roditelj nekad hoće da te vidi. Ko što Đuređova majka hoće da ga vidi, da iziđe, da ga vidi. Roditelj nekad hoće da se njegovo srce smiri, da te vidi, da si živ, da si zdrav, da si dobro. Da porazgovara s tom, da mu dovedeš onu unučad pa da ih vidi. I tako treba, braćo moja draga, prema roditeljima se pa... Neka, ja Boga nazovem, nazovem babu, nazovem mamu svake hefte, čujemo se mi. Nije to dovoljno. Vidjet ćeš kad imadneš svoju djecu, pa odeš 3 dana od kući. Čaba što ih čudniš telefonom, hoćeš da ih vidiš. Treba uvažavati osjećaj roditelja. Ne smijemo se zadovoljiti samo sa tim. Iako je nekad to dovoljno, inšala, ako je čovjek daleko i ne može, to je dobar način da ostane u kontaktu telefonom. Ali ako imaš mogućnost, otiži roditeljima, jer to smiruje njihova srca da te vidi. Česta korist koju možemo uzeti iz ovog događaja jeste pokuđenost upućivanja dovi od strane roditelja protiv svoje djeci. Vidite kako je ovdje Đurejđa koštalo što je njegova majka uputila Allahu dovu protiv njega i da je Allah se odazvao njenoj dovi. Zato čovjek treba u svom životu maksimalno da se trudi da ne proizvodi neke stvari, znači da ne utječe na roditelje pa da dovi protiv njega. Jer kaže Allahu poslanik alejhiselatu vesselam u hadisu Tirmizi, od Ebu Hurejre, thalathu da'wat mustajabat. 3 dove se kod Allaha primaju, kaže. La shakka fihin. Nema nikakve sumnje hoće li biti primljene kod Allaha. Da'watul walid. Dova roditelja. O da'watul musafir, o da'watul maznum. I dova putnika i dova kome je nepravda načinjena. Znači njihove dove nisu upitne da li će se primiti kod Allaha. I suprotno tome, ako ti nešto ne ide u životu kako treba i hoćeš prosperitet, hoćeš boljitak, hoćeš poboljšanje, pa ti čini dobročinstvo roditeljima, neko ni dove za tebe i tu je ta direktna veza. Znači treba, a s druge strane roditelji trebaju, koliko god da ih djeca naljute, da se ne igraju sa dovama. Jer mogu potrefiti moment kada se dove primaju, pa da poslije žali što su uputili Allahu dovu za to. Znači imaju u dvije strane, kako god djeca trebaju pasti na roditelje i roditelji trebaju paziti da se ne igraju sa upućivanjem dovi. Također, jedna izuzetno velika korist potrebna za današnje vrijeme, a to je da čovjek treba da izbjegava sve što vodi grijehu. Iz čega smo to uzeli zbog događaja? Pogledajte kada dolazi Đurejđu, ona prostitutka, i poziva ga na nemor, ali kaže Allah poslanik, a on se nije ni okrenuo, nije pogledao. Pogledaj. I on kazao, aj burum, u Bogomolju, čekaj, da ja te malo sad neke stvari pojasnim, da te ja nešto pojasnim, da ti neke stvari ja imam s tom priči. Šeitan tobe, jarabi, biži od mene 1000 konaka. Tako se trebamo ponašati mi u današnjem vremenu.
prema određenim stvarima. Da zatvorimo vrata određenim grijesima. Jer, braćo moja draga, mnogo puta nam se dešava da čovjek u početku ne zna šta će ga desiti. Primjera radi, možemo navesti mnogo primjera. Korištenje interneta, televizije, kamera, mobitela i mnogi drugi stvari. Čovjek u početku nabavi televiziju, pritisne tamo neka serija, on stakfirla. Tri dana on stakfirla, okreće ga. Četvrti dan, bismillah, i on gleda. Ne može čovjek više. A u početku, ma neću ja to gledat. Ili internet. U početku čovjek, ne samo ja, čatam sa ljudima koje poznaje. A onda poslije, a ja neko nešto pojasnim što god je ovjeri. I onda nađeš sebi prostitutku, tvoja žena udata nađe sebi drugog čovjeka i koliko hoćete slučajeva. Zatvorit vrata svemu što vodi u grijeh, nešto je grijeh, nego što vodi u grijeh. Seddu zara'i'a. Zatvaranje vrata grijesima. Ne da učiniš, zašto Allah Dželešanu u Kur'anu? Ne kaže, nemojte činiti blud. Uela teqrabu zina. Nemoj mu se približavati, habibi. To je gorivo i vatra. Nema tog se približi, to eksplodira. A nemoj ga približavati sebi. Pazit. Naročito u današnjem vremenu, mi živimo u vremenima smutnje, iskušenja. I čovjek ako ne bude imao ta načela kod sebe, Boga mi je veliki upitnik za njega. Također, iz ove priče možemo uzeti jednu korist, a to je kako da se čovjek ponaša u musibetima. Pogledajte ovog Džurejđa. Izvlače ga iz njegove bogomolje. Ruše mu bogomolju, udaraju ga. Što on kaže? Dauni hatta usalli. Pustite me, a už da klanjam. I to je, braćo moja draga, bila praksa prvih generacija, praksa Allahovog poslanika. Kada bi ih zadesio musibet, prvo su svoja srca vezivali za svevišnjeg Allaha namaz. Zato Allah Dželešanu kaže u Kur'anu: "Vasta'inu bis-sabri was-salah", pomozite se sabrom, strpljenjem i namazom. Pomozite se u tim musibetima. Pogledajte Hubejba radijallahu anhu, ashab koji su Kurejšije na prevaru zarobili. Pa kada su ga doveli na Tenaim da ga ubiju, kaže: "Pustite me da klanjam." Pa kada je završio namaz, okrećim se i kaže: "Vallahi, da nisam se bojao da ćete vi pomisliti da se bojim smrti, ja bi još duže klanjao. Ali, kaže, nisam želio da odužim, samo vi mislit ćete da se bojim smrti. Ne bojim se smrti, ubijte me odmah. Ali gledajte, prije smrti kaj pustite me da klanjam." I on je prva osoba koja je uvela klanjanje dva rekiata prije smrti. Ibnu Abbas radijallahu ta'ala u jedne prilike na putovanju i kaže, dolazi mu vijest, umro ti brat. Samo kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Sašu sjahalici, klanju dva rekiata i kaže, ja ejuhel ladina amenu sta'inu bi sabri wa sala, inna Allahe mea sabirin. O vjernici, pomozite se strpljenjem i namazom, zaista je Allah sa strpljenjem. I na jahalicu i gotova stvar. Tako su oni podnosili iskušenje. Također, kratko, znači jedna kratka korist, ovaj hadis nam jasno ukazuje na ispravnost ubjeđenja ehli sunneta. Ehli sunnet je ubjeđenja i vjerovanja da se može desiti čovjeku pobožnom i iskrenom Allahom robu keramet. Da mu Allah dadne stvar koja nije svakodnevna. Ali ehli sunnet vjeruju u takve stvari ako dođu vjerodostojnim lancem prenosilaca. Dođe čovjek pa priča kako se neko da izvinete pomokri u rezervar pa auto hodalo 15 godina nikad se nije točilo gorivo. Mislim, to su stvari koje nema potrebe o njima govoriti. Ali znači stvari koje nam dođu jasnim vjerodostojnim lancem prenosilaca, ehli sunnet vjeruje da se to može desiti. Može se desiti da čovjek hoda po vodi i može se desiti mnogo drugih stvari, ali znači ako je to došlo vjerodostojnim lancem prenosilaca. O tome govori šejh Imam Tahavi rahmetullahi alihi u svojoj akidi, pa oni koji želi nešto više o tome neka onaj pročitaju tamo gdje on kaže ehli sunnet vjeruje u keramete koji su prenešeni vjerodostojnim lancem prenosilaca. I vidimo ovo jedan keramet gdje Džurejđ zatražuje od djeta koje je tek rođeno da govori i ono je progovorilo. Allah Dželešanu zbog njegove jačine imana i njegovog oslonca na Allaha dao je da djete progovori. Također, jedna izuzetna lijepa korist koju spominju učenjaci iz ovog događaja jeste, braćo, onaj ko učini javno grijeh. Taj čovjek više nema mjesta kod ljudi i njegov rejting otpada. Pogledajte, Džurejđ, poznat kod njih kao pobožan.
Kada je jedna prostitutka došla sa dokazom koji kod njih koliko toliko prolazi, oni su odmah intervenisali. Rating pada. A nama to, braću moja draga, u današnjem vremenu treba, jer ovo je vrijeme kada se prema muslimanima i prema islamu gleda s posebnog aspekta. I mi moramo biti toliko pametni da ne dozvolimo drugima da našim djelima blate islam. Moramo paziti na rejting islama. Moramo paziti da mi ne budemo uzrok da neko blati islam svojim ponašanjem. Jer pogledajte, samo kada je ona došla s jednim dokazom da je on počinio blud, a nije ga počinio, kako su odmah reagirali, kako su ga izvukli, kako su mu srušili njegovu bogomolju i kako su ga pošli tući. Znači, gubi se rejting. A druga stvar, ista vezana za ovu korist, ljudi ne želi da se svojim ponašanjem, svojim djelima uzdigneš iza njih, a onda se poistovjećiš sa njim. Ne. Ako si ti sada neki has musliman, pa klanjaš, pa dižeš ruke, pa amin, pa ovo, pa ono, pa brada, habibi, tebi će se gledati dlaka u jajetu. Svako može u kafanu, svako može u kurvaluk, svako može lokat, ali ti ne možeš. Jer ti si se svojim izgledom uzdigao. I svakome je to normalna stvar osim tebi. Iđu. Pogledajte kako su oni gledali na te stvari. Tako te stvari, braćo moja draga, moramo voditi evidenciju o tim stvarima. Moramo voditi evidenciju o tim stvarima. 11. korist, inšala, privodimo kraju. Također od koristi koju uzimamo, velika korist, izuzetno potrebna za današnje vrijeme. Pogledajte u to vrijeme kako je bilo oni koji su bili spremni da provociraju one koji su na istini. Čak imate vjerodostojan rivajet kada je ova prostitutka rekla Izraelčanima, kaže, ako želite ja ću ga zavesti, oni kažu, želimo. Želimo. Tako da čovjek bude svjestan i da ga ne iznenadi postojanje onih koji se bore protiv istine u svim vremenima do sudnjega dana. Kada je bilo toga u to vrijeme, ima toga i danas. Zato nam kaže Allah dželešanu u Kur'anu: "Innal ladine keferu yunfikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah, fasayunfikunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun." Oni koji ne vjeruju, oni i metke troše da bi se borili protiv Allahove vjere i kaže: "Wasayunfikunaha," i oni će ih trošiti u budućnosti. Znači do sudnjeg dana će ga trošiti. "Thumma takunu alayhim hasra," a onda će doživjeti nakon toga poraz zbog toga i bit će poniženi. "Thumma yughlabun," bit će pobjeđeni. Ali će biti do sudnjeg dana oni koji se bori. I ne treba da nas iznenađuje ni pečat, ni bilo kakva druga emisija. Do sudnjeg dana će biti i režisera, i ovih, i oni koji će provocirati islam. I ne treba da nas to čudi. Jest da je insan plemenit i da je dobar i da ga boli. Ako ja nikog ne diram, što me neko mora dirat? Ali znaj da ćete dirat i ne smijete to iznenati. Ko što je diralo Đurejđa. Čovjek pobožan, najplemenitiji insan u tom periodu u jednoj bogomolji, zašto ga imaš ispitivati? Ne, idi, kaže, mi hoćemo da ga ti zavedeš. Čitavo društvo, i tako i nas, ne trebate iznenaditi. Ni u kom slučaju, na nama je samo da budemo prisebni i da gledamo kako ćemo se ponašati u svemu tome. Zato, braćo moja draga, možemo to povezati i sa ovom 12. koristi, a to je opasnost ženskih spletki, ženskog spletkarenja. Pogledajte, braćo moja draga, ovu prostitutku spomenutu u ovom vjerodostojnom događaju. Kada je pozvala Đurejđa na prostituciju, on odbio, nije pogledao. Jer zaustavila se tu? Ne. Čitav scenarij ona izmislila. Otišla kod pastira, pa počinila blud, pa 9 mjeseci saburala, nosila to dijete i nakon toga odnijela, vidi, kaže, ovo je Đurejđo. Pogledajte spletki. Zato Allah u Kur'anu kaže za spletke žena koji su spominjati u suri Jusuf, a suru Jusuf ćemo, inša Allah, bi iznijela početi tefsiriti možda u jednih 10 predavanja. Kaže, inne kejde kunne azim, zaista su vaše spletke velike, ogromne, krupne. A za šeitanove spletke u drugom ajetu kaže, inne kede šeitani kane daifa. Šeitanove spletke su, kaže, slabe. Što šeitan ne posjeduje ništa. On te sam poziva, ako si ti odazoveš i jest dobro. Ali žena posjeduje. I zato su spletke žene velike.
I tako je Allah u Kur'anu opisuje. Inne kejde kunne azim. Šeitan. Samo moli Boga da te ne iskuša, da te hoće ona zavesti. Ako to tjedni, teško ćeš se sačuvati. Teško. Inne kejde kunne azim. Zaista su ženske spletke, žensko spletkarinje veliko. I zato mi moramo u današnjem vremenu biti na oprezu. Kako god je bilo prostitutki u Benu Israilu koji su htjele zavesti Đurejđa, ima prostitutki današnjeg vremena koji hoće tebe da zavedu. I možda neko dobiva platu ko sjedi cijeli dan na internetu da te pokvari. Da te uvuče u nešto. Zato čovjek treba da bude oprezan. Zato čovjek treba da bude oprezan. U kontaktu sa ženama da bude oprezan. I zadnja korist, braćo moja draga, onaj zadnji dio hadisa kada smo vidjeli onaj razgovor između majke i njenog djeteta, izuzetno jedna velika korist, a mnogo je drugih koristi, braćo moja draga, ne treba da nas zavara nečija vanština. Ova vjera je došla i dala je vanštini njeno mjesto, ali je unutrašnjost čovjeka mnogo veća i mnogo bitnija. Pogledajte kako ova žena gledala na ljude. Onaj ko lijepo izgleda, tako bi trebalo da izgleda moje dijete. Ali, braćo moja draga, to nije uvijek tako. Zato kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu: Inna Allahe la yanzuru ila ejsadikum, wala ila emwalikum, wala ila suverikum. Allah ne gleda u vaša tijela, niti u vaše izglede, niti u vaš novac. Walakin yanzuru ila kulubikum wa ila a'malikum, ali gleda u vaša srca i vaša djela. Ne samo srca, kaže čovjek, haj u džamiju, a neću, kaže, u mene dobro srce. Laže ti nos. Da je tvoje dobre srce, ti biš u džamiju. Zato poslanik kaže, ila kulubikum wa a'malikum, i djela, habibi, i djela. Imam jake srce. Pa ima i zlatonja i šironja srce, i već je od tog 6 puta. Ali treba, Bibi, ako to tvoje srce vjeruje, da bude pokorno srce. Ne može čovjek ništa ne prekriti, ali kaže, a, poslanik je rekao, bitna su srca. Da, srca, ali koja praktikuju vjeru. Ali ne smijemo biti zavedeni nečim izgledom. Izgled ima svoje mjesto u vjeri, ali je to mjesto mnogo manje od onoga što je u našim unutrašnjostima. I na kraju, hadis koji ide također u prilog tome, hadis koji je zabilježio ima Muslim, Buharija, Ibn Mađe i drugi, od Sehl ibn Sa'da, kaže Allahu poslanik jedne prilike sjedio sa ashabima, prošao pored njih čovjek. Kaže Allahu poslanik ljudima oko njega, kaže, šta mislite vi o ovom čovjeku? A kažu ashab jednoglasno, to je, kaže, jedan najugledniji čovjek u Medini. On kaže, ako negdje ode prosit, u redu je. Ako se zauzme za neko, kaže, to će proći. On u osnovi kaže, njegov govor se sluša. Jusna kauluhu, njegov govor se sluša. Allahu poslanik prešutio. Malo prošlo, prolazi drugi čovjek. Kaže Allahu poslanik, šta mislite vi o ovom čovjeku? Kaže Allahu poslanik, to je jedan najveći miskin u Medini. Među najveći miskin. On kaže, ja nikad bi god došao negdje zaprositi, nikom ništa dat neće. Ako kaže, se za nekog bude zauzimo, ništa. Njegov, kaže, govor niko ne sluša. Kaže Allahu poslanik, ovaj je bolji od čitave zemlje, zemaljske kugle, onih što je malo prije prošao. A u drugoj predaji kaže, min alaf, od hiljada onih malo prije, ova je bolji kod Allah dželešanu. Šta je ovdje pouka? Velika pouka. Ne gledamo ljude kroz vanjštinu. Gledamo ljude kroz njihova djela. Ako je čovjek obećao ili slagao, ako je uzamio pare ili vratio na vrijeme, kakav je prema babi, prema mami, prema radnim kolegama, kakav je prema Allahu dželešanu. Pre potim stvarima se gledaju, braćo moja draga, ljudi, a ne po nekoliko stvari vanjštini. Molimo Allah dželešanhu da ono što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u ovim teškim vremenima. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da pomogne našu braću muslimane, ma gdje bili. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu i na kraju. Subhaneke Allahumma wa bihamdike ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu akbar, Allahu akbar. أن الآخرة لا بد يوما آتية كل الخلائق حاضرة كل السرائر بادية